U galeriji multimedijalnog centra u petak će biti otvorena izložba slika australijskih aboriđina pod nazivom Bogatstvo duha. Reč je o umetnosti starosedelaca tog kontinenta, a izložbu će otvoriti ambasadorka Australije u Beogradu, Julia Fini. Izložba pod nazivom Bogatstvo duha posljedica je već uspostavljene dobre saradnje između Kulturnog centra grada Novog Pazara i ambasade Australije u Beogradu. Ona predstavlja kolekciju štampanih radova grupe umjetnika, starosjedelaca australijskog kontinenta, pustinskih umjetnika iz različitih udaljenih oblasti. Novopazarska likovna publika će moći da vidi 9 radova i da se upozna sa specifičnom likovnom poetikom koja dolazi sa druge strane planete. Od tih 9 radova, 8 je zapravo sama izložba, 9. rad je u vlasništvu same ambasadorke. Ovo je interesantna izložba koja je viđena u nekoliko gradova Srbije iz prostog razloga što su oni otvorili jedan deo svog kulturnog nasljeđa i predstavili svoj kulturni identitet kroz ovu vrstu umjetnosti, što to nije bilo viđeno do pre 10 godina kada su se prvi put otvorili prema javnosti. Zbog toga, eto, pozivam i likovnu publiku da dođe, da pogleda i da najavim da će ovo biti jedna od izložbi koje će u budućnosti malo predstaviti i te neke neobične umetnosti i ostvarenja u poljima koja do sad nismo videli. Izložba će biti otvorena u petak 20. septembra od 19.30, a radovi će biti izloženi u galeriji u naredne 2 nedelje.